Dobar vam dan, poštovani gledaoci, u još jednom izdanju Vesti Marša. Moje ime je Aleksandar Maksimović. U narednih 30 minuta saznajete šta je novo u zemlji, svetu i našem regionu. A za sam početak, najvažnije teme dana. Zatvoren Times Square zbog sumnjivog paketa, evakuisane sve škole u kanadskoj provinciji. Vučić se sastao sa Johnsonom, Srbija ključna na Zapadnom Balkanu, zaključeno. Milion evra Srbiji od Evropske unije za kontrolu migracije. U trci za direktora policije Rebić i još tri kandidata. Muzička škola Živorad Grbić nastavlja sa realizacijom programa namenjenih predškolcima i učenicima prvog i drugog razreda osnovnih škola. Ovo su vesti marša. Times Square u centru Manhattana u Njujorku zatvoren je danas posle dojave o sumnjivom paketu, javili su američki mediji. Sumnjivi paket je ostavljen ispred restorana McDonald's. Policija je odmah reagovala i zatvorila deo između 7. i 8. avenije na Manhattanu. Građanima u toj oblasti nije dozvoljeno da koriste podzemnu železnicu. Sve škole i univerziteti u provinciji Ostrvo Princa Edvarda na istoku Kanade evakuisani su danas zbog potencijalne pretnje, saopštila je kanadska policija. Učenici iz 60 osnovnih i srednjih škola i univerziteta odvedeni su na sigurne lokacije na ostrvu koje čini imaju kanadsku provinciju sa populacijom od oko 146.000 stanovnika, prenosi Reuters. Prema zvaničnim podacima, na ostrvu ima oko 19.000 učenika i studenata. Mi nastavljamo dalje i sa ostalim vestima. Predsjednik vlade Srbije Aleksandar Vučić razgovarao je u Njujorku sa ministrom spoljnih poslova Velike Britanije Borisom Johnsonom, koji je istakao da je Srbija ključna zemlja na Zapadnom Balkanu i da će jedan od prioriteta spoljne politike Velike Britanije biti stabilnost tog regiona. Vučić je pustio. Delegacija Evropske unije u Srbiji i Međunarodna organizacija za migracije potpisale su ugovor od 1 milion evra za obezbeđivanje specijalizovane opreme u vrednosti od oko 350.000 evra i obuke vlasti u Srbiji. Time će se ojačati operativni kapaciteti nacionalne granične policije u poslima kontrole državne granice u skladu sa relevantnim Evropske unije i međunarodnim standardima, saopštila je danas delegacija Evropske unije u Srbiji. Thank you.
Ukoliko bi svi izdavali fiskalne račune, svaka jedinica lokalne samouprave mogla bi da dobije nov dom zdravlja ili vrtić, izjavila je danas ministarka državne uprave i lokalne samouprave Ana Brnabić. Ona je odgovarajući na pitanje novinara šta očekuje od najavljene lutrije sa fiskalnim računima, rekla da očekuje velike efekte i da ljudi što više shvate zašto je važno plaćati porez. U posljednje dve godine broj zaposlenih u državnoj upravi i lokalnoj samoupravi smanjen je za ukupno 19.500, a u 2017. bit će odlučeno gdje će se nastaviti sa otpuštanjem, a gdje će moći da dođe i do zapošljavanja, izjavila je danas ministarka državne uprave i lokalne samouprave Ana Brnabić. Mi smo juče imali razgovore sa Međunarodnim monetarnim fondom i imat ćemo još jednom razgovore u oktobru kada dolazi emisija. Čini mi se da to ide za sada dobro, bolje nego što smo očekivali. Uspeli smo da tu dosta teško, da taj dosta težak zadatak ispunimo na način da ne ugrožavamo kvalitet usluga za građane i za privredu. Ono što ćemo morati da promenimo i da popravimo za 2017. godinu, to je to linearno smanjivanje i to je jedan od stvari, jedna od jako važnih tema i za predsjedništvo stalne konferencije gradova i opština. Uslove za direktora policije ispunili su aktuelni vršilac dužnosti direktora policije Vladimir Rebić, bivša načelnica Užičke policije Dragica Jevtović, vojni penzioner Aleksa Markišić i advokat Dragomir Sekulić, nezvanično saznaje Tanjug u Ministarstvu unutrašnjih poslova. Zaštitnik građana Saša Janković kaže da će odluku o kandidaturi za predsjednika Republike doneti na osnovu svoje procjene, a ne na osnovu pritisaka. Kada dođe vrijeme za to, odluku ću doneti, ako uopšte razmišljam o tome, ne na osnovu pritisaka, nego na osnovu sopstvene procjene. Ne sme zaštitnik građana da kaže ni da, ni ne. A ja tu temu nikada ni jednom nisam nametnuo, rekao je Janković. Prerano je reći da li je to kršenje ljudskih prava, ali realnost nam govori da ako postoje desetine hiljada ljudi koji se možda ne kvalifikuju u formalno za izbjeglice, ali su na našim pragovima, u našim kućama, jer nema tog vozda, nema tog aviona, nema tog autobusa u kojem možemo staviti desetine hiljada ljudi protiv njihove volje i poslati ih nazad. Ekonomska realnost je ponekad isto tako teška, ako ne i teža od neke drugih vrsti pretnji i Evropa, pre svega Evropa i svet moraju naći način da se... A prema informacijama koje navodi holandski list Volkskrant, kosovski predsjednik Hašim Tači mogao bi da bude jedan od članova bivše oslobodilačke vojske Kosova, optuženih pred specijalnim sudom za zločine OVK-a na Kosovu, koji treba da započne sa radom u Hagu. U svom prvom javnom pojavljivanju nakon postavljanja na funkciju glavnog tužioca suda u Hagu, David Švediman nije rekao ko su mogući optuženi. Prenosi Koha, Volkskrant piše da su Hašim Tači i njegovi saradnici već dugo suočeni sa optužbama za trgovinu organa i druge zločine. A lider Republike Srpske, Milorad Dodik, izjavio je pred put u Moskvu da ni ruski predsjednik Vladimir Putin neće promijeniti odluku o održavanju referenduma. Ja tamo idem zbog ekonomskih pitanja, saradnje Republike Srpske sa Rusijom, a ne zbog referenduma. Izložit ću situaciju kao i Putin, zaslušat ćemo jedan drugog, ali referendum se neće odlagati. Začudili bi se koliko je on u stvari i upoznat sa situacijom ovdje i koliko detalja ima, rekao je Dodika, prenose Nezavisne.
Predstavnici Ukrajine i proruskih snaga dogovorili su se danas da povuku vojnike i oružje iz tri oblasti na istoku Ukrajine u nastojanju da ojačaju krhki mirovni sporazum. Podsjetimo, u februaru 2015. godine postignut je Minski sporazum koji je okončao borbe većih razmjera, ali su manji sukobi sporadično nastavljeni. Nova pomorska nesreća sa migrantima na Sredozemnom moru. Pronađena su tela 29 migranata koji su se utopili nakon što se prevrnuo brod kod obale Egipta. Na brodu se nalazilo 600 migranata, a za sada je spaseno njih 150, javlja Reuters. Na brodu su se nalazili migranti iz Egipta, Sirije i iz Afrike. I budite uz vesti Marša i u nastavku emisije saznajte. Kako je protekla sinoć održana tribina na kojoj je gostovao poznati muzički umetnik Slobodan Trkulja? Valjevske rukometašice pobedom startovale u novoj sezoni. Svuda pođi, kući dođi. Restoran Kuća. Interno. Preko puta stanice Evropa Bus. Interno. Za žene sa stilom. Frizerski salon Trend. Karađorđeva 120. Brend broj 1 u Rusiji. Sofija, krema za vene. Mudar izbor za zdravije i lepše noge. Potražite u najbližoj apoteci. Restoran kod Laze Platani svakog dana za vas ima u ponudi kuvana jela, jela sa roštilja, jela po poručbini, teletina i jagnjetina iz pocača, kao i veliki izbor domaćih i stranih pića. Za vas organizujemo i sve vrste vaših svečanosti, kapaciteta do 300 mesta. Telefoni 060 64 77 436 060 64 77 470 014 35 22 991. Cvećara galerija Gold Decoration na novoj adresi, samo 50 metara udaljeno od stare lokacije, Sinđelićeva 45. Dođite, vidite, čujte, osetite i shvatit ćete da ste u jednoj veseloj i čarobnoj sredini baš među cvećem. Tu kod nas gde širimo ljubav i činimo ljudima ovaj svet lepšim mestom za život. Rado ćemo biti i deo vašeg venčanja, veritbe, rođendana. Sve na jednom mestu, tu, baš kod nas, uz osmeh, profesionalnost i ljubav. Stvaramo cvetnu čaroliju. Dobro nam došli! Cvećara i galerija Gold Decoration, ulica Sinđelićeva 45. Studio za dekoraciju u ulici Sinđelićeva 44. Telefon 014 242 193 065 246 2700
i 065 224 905. Svuda pođi, kući dođi. Restoran Kuća. I ove godine muzička škola Živorad Grbić nastavlja sa realizacijom programa namenjenih preškolcima i učenicima prvog i drugog razreda osnovnih škola. Početak realizacije ovih programa predviđen je za oktobar, a promocija muzičkog zabavišta, pripremnog razreda i muzičke radionice održat će se u ponedeljak i sredu od 18 časova u svečanoj sali škole. Sljedećeg ponedeljka i srede u 18 časova u svečanoj sali muzičke škole bit će organizovana promocija muzičkog zabavišta, pripremnog razreda i muzičke radionice. Pripremni razred je namenjen učenicima prvog i drugog razreda osnovnih škola i u okviru tog programa koji traje godinu dana, deca kroz različite nastavne jedinice razvijaju svoj muzički talent. Također oni tu upoznaju osnove muzičke pismenosti kao i sve segmente muzičkog obrazovanja, melodiju, ritam, harmoniju i ovaj program preporučujemo svima onima koji su zainteresovani za početak osnovnog muzičkog školovanja jer to je program gde će se oni, u žargonu da se izrazim, ili naći ili neće se naći u svemu onome što muzička škola predstavlja. Znači, ovaj program razvija njihove sposobnosti, ali ih upoznaje sa svim onim što se dešava u osnovnom muzičkom školovanju. Poslednjih godina unazad vrlo je popularan. Ja verujem da će se ta tradicija nastaviti i u ovoj godini i koristim ovu priliku da pozovem, još jednom podlačim, svu decu koja su učenici prvog i drugog razreda osnovne da dođu na promociju pripremnog razreda sljedeće nedelje. Imamo dva termina, ponedeljak i sreda od 18 časova u salu muzičke škole gde će dobiti sve neophodne informacije o pripremnom razredu i moći da se upišu u njega ako su zainteresovani, a nastava pripremnog razreda počinje od 1. oktobra i traje do kraja maja, kada oni najtalentovaniji i oni koji su, zahvaljujući pripremnom razredu, zavoleli muzičku školu, polažu prijemni ispit za muzičku školu i to podlačim, pošto je to najčešće pitanje kada pričamo o pripremnom razredu. Pripremni razred, to je pohađanje pripremnog razreda, ne znači automatsko prelaženje u prvi razred osnovne muzičke škole, znači potrebno je da i ta deca polažu prijemni ispit, ali verujem da će oni to mnogo lakše i manje traumatično doživjeti nego deca koja prvi put dolaze u muzičku školu na prijemni ispit. Slobodan Trkulja, srpski muzičar, instrumentalista, kompozitor i pevač vizantijskog stila, govorio je utorak uveče na tribini Muzikom do slobode, održanoj u organizaciji Svetosavske omladinske zajednice, a sa blagoslovom njegovog preosveštenstva episkopa Valjevskog gospodina Milutina. Slobodan Trkulja, srpski muzičar, instrumentalista, kompozitor i pevač vizantijskog stila, govorio je sinoć na tribini Muzikom do slobode, koja je održana u organizaciji Svetosavske omladinske zajednice. Publika je sa velikom pažnjom slušala ovo predavanje, čiji je veliki deo Trkulja posvetio deci. Ljudima je muzika nešto što je usputno, nešto što se negde doživi, čuje, nešto možda, uglavnom čujemo to na radiju ili, ne daj Bože, na televiziji. I negde sam shvatio da jako malo vodimo račune o tome šta slušamo i čime to sebe ispunjavamo. Znam mnogo ljudi koji su postali fanatici vezano za ishranu. Šta sme, šta ne sme, pa sirova hrana, pa čak su neke moje kolege potpuno izbacile sve namirnice životinskog porekla i hrane se isključivo presnom hranom i to biljnom poreklom. Ja to negde posmatram sa strane i uvijek razmišljam o tome kako taj aspekt fizičkog jako zastupljen kod nas. Brinemo o ovom fizičkom, brinemo o telu, tako.
opet kao duhovni ljudi, negde smo upućeni na to da brinemo i o onom unutrašnjem, da brinemo duši. Viktor Trojicki i Dušan Lajović igraju na turniru u Sankt Peterburgu i Jelena Janković u četvrtfinalu u Gvangdžou. Danas se igraju utakmice 16. finala Kupa Srbije. Javnosti danas predstavljen i logo Evropskog šampionata 2020. Valjevske rukometašice pobedom su startovale u novoj sezoni. Na svom terenu one su savladale Rudar iz Kostolca sa 33:18. Dobar utisak sigurno jeste da je to ekipa koja je bila, znači, prošle godine poslednja, ali to ne znači da oni ljudi nisu radili i trenirali, znači, u toku priprema. Drago mi je da su se neke stvari kod nas popravile. Malo smo negde pali, ali dobro, iskoristila sam priliku i rezultat da uvedemo sve, znači, devojke. Sezoni pojačanja Marija Atanacković se pridružila, to je devojka koja je iz Valjeva, igrala u Bačkoj Palanci u Napalu, izrazila želju da želi da dođe, da se vrati u svoj klub. To je jedino, znači, za sada pojačanje od igračkog kadra i dobili smo pojačanje u stručnom štabu, to je Bane Cvjetić koji je trener golmana i dosta, za ovo kratko vreme golmani su dosta napredovali.
A na 17. internacionalnom karate turniru Kranj Open 2016. takmičarke karate kluba 014 Valjevo Nikolina Đurić je kao član reprezentacije regiona Uže Srbije osvojila bronzu u apsolutnom nivou i zlato u klasi. Ukupno je zabeležila 7 pobjeda u obe kategorije. Išla sam u Kranj u Sloveniju, takmičenje, išla sam sa reprezentacijom Uže Srbije i takmičenje je bilo dosta teško. Imala sam ukupno 7 mečeva sa dosta teškom konkurencijom. Osvojila si 2 medalje? Da, jednu zlatnu medalju sam osvojila u klasi, to jest u brown pojasu, a bronzanu medalju sam osvojila u apsolutnoj kategoriji. Pa ići ću na državna takmičenja, pa na takmičenja sa reprezentacijom. Sljedeće leto ću verovatno ići na svjetski kup u Hrvatsku, također na reprezentativne kampove i etc. Znači, namjeravaš da se baviš karateom i dalje? Da, naravno. Šta prognostičari najavljuju za naredne dane, pogledajte u vremenskoj prognozi. Gledamo još jednom najvažnije teme za ovu sredu. Zatvoren Times Square zbog sumnjivog paketa, evakuisane sve škole u kanadskoj provinciji. Vučić se sastao sa Johnsonom, Srbija ključna na Zapadnom Balkanu. Milion evra Srbiji od Evropske unije za kontrolu migracije. U trci za direktora policije, Rebić i još 3 kandidata. Muzička škola Živorad Grbić nastavlja sa realizacijom programa namenjenih predškolcima i učenicima prvog i drugog razreda osnovnih škola. Uspješan početak sezone za valjevske rukometašice i karate klub. Narednih dana više sunca, jutra sveže, maglovita, temperatura nešto iznad 20 stepeni. Poštovani gledalci, bilo bi to sve od informacija iz zemlje, sveta i valjevskog kraja u ovom izdanju Vesti Marša. Hvala na pažnji i prijatno veče uz naš program.